a Krivaja 1884 trebalo bi da je spašena i da nema bojazni za radna mjesta oko 2000 zaposlenih u toj firmi. Nakon 2 godine raznih obrta otklonjene su i prepreke za registraciju preduzeća. Ali tek se sad otvoreno počelo govoriti o drugom krupnom problemu. Nedostatku drveta da bi fabrika mogla da radi. A poznato je da je upravo garancija za sigurnost u nabavci sirovina bila presudna kompaniji Ferimpex za ulazak u zajednički projekat. Nakon što je privredno društvo Krivaja 1884 registrirano, nužno je osigurati drugi ključni uvjet za funkcioniranje preduzeća, dovoljnu količinu sirovina. Najveći posao je na leđima nas u Krivaj, ali najveća odgovornost u ovom slučaju je na ŠPD-u Zedo kantona. Ovaj puta molim da sve one probleme koje smo do sada imali da ih zaboravimo i da učine sve sa svoje strane kako bi ovaj projekat podržali. U kantonalno-šumskom privrednom društvu, međutim, tu odgovornost ne mogu preuzeti. Struka tvrdi da je čak i upola manju količinu u odnosu na prvobitno predviđenih oko 8000 kubika trupaca mjesečno nemoguće isporučiti. Sva naša proizvodnja bukve nije 5600 kubika mjesečno. Ako sad uzmete s druge strane da imamo i druge drvoprerađivače koji imaju približno isti broj zaposleni, onda smo došli u jednu poziciju da nas Krivaja optužuje kao protiv nje šumarski lobi, a s druge strane ostali drvoprerađivači podnose prijave onome konkurencijskom vijeću vezano za povlašten položaj Krivaje. Tako se 2 godine nakon formiranja Krivaja 1884 otvoreno govori o nedostatku sirovina, iako je poznato kako je upravo sigurnost u nabavci sirovina bila presudna kompaniji Ferimpex za ulazak u zajednički projekt. Ko je i na osnovu kakvih informacija preuzeo te obaveze u ime šumsko-privrednog društva? Nisu odavde, osim nikakve informacije, bar u razgovoru sa tehničkim direktorom, ja nikome informacije ovakve nisam davao. On tvrdi da nije davao. Najvjerovatnije neko pod pritiskom sjeo i to napisao. Zbog olako datih obećanja vlasti sada moraju preuzeti nove obaveze. Tako je vlada federacije uz raniju obavezu da sa vladom Zeničko-Dobojskog kantona sa 25% učestvuje u cijeni sirovina koje je Krivaj 1884 isporučuje kantonalno šumsko-privredno društvo, preuzela obavezu da u istom procentu učestvuje u cijeni za dodatnih 2000 kubika trupaca nabavljenih na slobodnom tržištu. Također, federalna vlada će u narednih 6 godina preuzeti i razliku cijene troškova prijevoza sirovina iz Bosne i Hercegovine do sjedišta Krivaje sa udaljenosti veće od 150 km. Iz vlade tvrde da uz aneksom preuzete obaveze prema mogućim povjeriocima radnicima sve to manje košta nego da zbog gašanja preduzeća preuzmu brigu od 2000 radnika.